Evo sutra nam dolazi Kurban Bajram ili Hadži Bajram, kako se još zove. Dakle, Bajram je jedan od najvećih vjerskih praznika, možemo kazati, evo i najveći vjerski praznik muslimana. I u bajramskim danima, dakle, se, osim što i mučni muslimani obavljaju hadž, dakle, svetu dužnost, jeste, bajramski dan jesu prilika da se, evo, jedni drugi darujemo i da pokažemo, evo, jednu tu dobru stranu pažnje jedni prema drugima. Bajram je u tradiciji dan koji se pogotovo prvi dan dočekuje u krugu porodice, a zatim se u narednim danima obilaze rodbina, komši i prijatelji. I evo, tu je prilika da jednim drugim pokažemo i pažnju i poštovanje, i ja ću evo ovom prilikom svim muslimanima našeg, sa teritorije grada Lukavac, svim muslimanima Tuzlanskog kantona i svim muslimanima u Bosni i Hercegovini uputiti tradicionalnu čestitku Bajram Šerif Mubarek Olsun. Živi i zdravi mi bili.